Statistika Ministarstva unutrašnjih poslova pokazuje da je posljednjih 5 godina u Srbiji poginulo 293 vozača i putnika na traktoru. Tokom 2022. godine život je izgubio 81 vozač, a prošle godine 52 vozača. I ove godine Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture obezbedilo je dodatnih 125 miliona dinara za nove zaštitne ramove, kako bi poljoprivrednici koji voze traktore bili zaštićeni. Napominju da od 1. januara sljedeće godine traktori bez zaštitnih ramova neće moći da saobraćaju. Ta uredba se sprovodi već, znači, treću godinu. Javne pozive objavljivala je Agencija za bezbednost saobraćaja, i to, znači, za 2022. 2023. i 25. marta ove godine je raspisan i treći javni poziv. I za tu namjenu opredeljeno nekih 125 miliona dinara. Inače, zaštitni ram je deo traktora koji služi da zaštiti vozača od povreda u slučaju prevrtanja traktora. Pravo na subvencionisanu dodjelu zaštitnog rama imaju pravna i fizička lica i preduzetnici koji su vlasnici i korisnici traktora registrovanih u Republici Srbiji. Sam postupak za ostvarivanje prava na subvencionisanu dodjelu zaštitnog rama se ostvaruje podnošenjem zahtjeva sa pratećom dokumentacijom. Zahtjev se podnosi Agenciji za bezbednost saobraćaja i krajnji rok za podnošenje je 15. maj ove godine. S tim što treba napomenuti da je to i zadnja prilika za poljoprivredne proizvođače koji imaju ili su vlasnici ili korisnici upotrebljavanih traktora. Znači, zadnja prilika da ostvare subvencionisanu dodjelu zaštitnog rama. Jer od 1. januara 2025. godine svi oni traktori koji nemaju zaštitnu kabinu ili zaštitni ram neće moći da učestvuju u saobraćaju. Uz zahtev za subvencionisanu dodjelu zaštitnog rama podnosilac prilaže i dokumentaciju i dokaze, između ostalog potvrdu da su izmirili obaveze poreza na imovinu, kopiju saobraćajne dozvole, fotografiju traktora sa prednje strane i uplatnicu za administrativnu taksu koja iznosi 1040 dinara. Zahtev za subvencionisanu dodjelu zaštitnog rama podnosi se Agenciji za bezbednost u zatvorenoj koverti na adresu Agencija za bezbednost saobraćaja, Bulevar Mihajla Pupina broj 2 11070 Novi Beograd ili putem elektronske adrese agencije ramovi@abs.gov.rs.